Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Nakon jučerašnjeg svečanog otvaranja, danas je u 9 časova otvoren za saobraćaj deo obilaznice oko Beograda, od Straževice do Bubanj potoka. Oko Beograda sada ima 47 km autoputa. Ovom obilaznicom od Dobanovačke petlje do Bubanj potoka stiže se za manje od pola sata, a saobraćaj se odvija u 6 saobraćajnih traka. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da je sad na redu eksproprijacija zemljišta oko obilaznice. Dušanu Obrenoviću, koji je uhapšen na protestu u Zvečanu 29. maja, produžen je pritvor za još 2 meseca. Potvrdio je za Tanjug njegov advokat Predrag Miljković. Miljković je precizirao da je rešenje kojim je Obrenoviću produžen pritvor dobio u sredu. Premijer privremenih prištinskih institucija Albin Kurti potvrdio je danas da je Evropska komisija predstavila Evropskom parlamentu listu mera protiv takozvanog Kosova. Generalni direktor za susedstvo i pregovore o proširenju Jan Gert Kopman ranije ove nedelje najavio je mere koje će Evropska komisija predložiti protiv vlasti u Prištini zbog nepoštovanja zahteva za deeskalaciju na severu Kosova i Metohije. Građani Srbije su u okviru akcije Predaj oružje od 8. maja do danas policiji predali ukupno 102.818 komada oružja i minsko-eksplozivnih sredstava, rečeno je za Tanjug u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Od početka akcije predato je 77.000 komada oružja, 4.050.000 komada municije i 25.815 komada minsko-eksplozivnih sredstava, a u te brojke uračunato je legalno, nelegalno i oružje i eksplozivne naprave koje su predate nakon smrti lica. Građani mogu još sutra da predaju oružje bez ikakve krivične odgovornosti, bez potrebe da se legitimišu, ostavljaju podatke o sebi i dokazuju poreklo oružja. Za program Nacionalne službe za zapošljavanje ove godine planirano je ukupno oko 6,4 milijarde dinara podsticaja poslodavcima i nezaposlenima. Iz službe navode i da se već beleži veliko interesovanje za aktuelne javne konkurse za zapošljavanje, samozapošljavanje, obuke i stručno usavršavanje nezaposlenih. Samo kroz program samozapošljavanje biće uključeno oko 4000 osoba koje žele da započnu sopstveni biznis, kaže direktor Nacionalne službe za zapošljavanje Zoran Martinović. Za petak 30. jun najavljeno je prskanje odraslih formi komaraca sa zemlje i vazduha na teritoriji opštine Stara Pazova u naseljenim mestima. Stari Banovci, Novi Banovci, Surduk, Belegiš, Stara Pazova, Golubinci, Nova Pazova, Krnješevci i Vojka. Tretman odraslih formi komaraca planiran je u periodu između 18 i 22 časa ukoliko se steknu optimalni meteorološki uslovi. U slučaju neodgovarajućih meteoroloških uslova, vetra i kiše, akcija suzbijanja komaraca će se pomeriti za drugi termin, o čemu će sugrađani biti naknadno obavešteni. Biocid koji će se primeniti u suzbijanju odraslih formi komaraca je Deltasect 1,2 ULV. Upozoravaju se pčelari da je biocid toksičan za pčele, te je neophodno ukloniti košnice najmanje 5 km od mesta tretiranja. Dejstvo biocida traje 3 dana. Kako najavljuju iz Elektroprivrede Srbije, u Surduku će sutra u periodu od 8 do 14 časova bez struje ostati potrošači u sledećim ulicama: Brđanska, Branka Radičevića, Vuka Karadžića, Nova, Baškatova staza, Drvarska i ulica Jovana Anđelkovića. Prelazimo na obrazovanje. Mali maturanti još sutra popunjavaju listu želja za upis u srednje škole, što mogu učiniti elektronski i neposredno u svojim školama. Provera tačnosti liste želja od strane učenika u osnovnim školama elektronskim putem i neposredno u školi biće u subotu 1. jula. Prijem na prigovor učenika na izražene želje i unošenje ispravke neposredno u školi biće istog dana od 8 do 15 časova.
Završnim koncertom učenika na Vidovdan završena je još jedna školska godina u muzičkoj školi Ljubinka Lazića iz Vojke. Kako se moglo čuti sinoć, na početku koncerta u holu pozorišne sale u Staroj Pazovi, godina je bila uspešna jer su mnogi učenici bili učesnici brojnih takmičenja, najviše sa odseka klavira i osvajali visoka priznanja. Predstavili su se mladi muzičari na klaviru, violini, tamburi, flauti, kontrabasu i gitari i prikazali ono što su naučili u ovoj školskoj godini. U školi je oko 40 učenika, a na koncertu je bilo i onih koji su završili svoje osnovno muzičko obrazovanje. U holu osnovne škole Milan Hadžić u Vojki. Juče je održana svečanost na kojoj su predstavljeni najbolji učenici koji su završili osmogodišnje školovanje. David Skopljak proglašen je za sportistu generacije. Bojana Kapuran, učenica 8.2 odeljenja, dobila je Vukovu diplomu, dok je Dunja Lepherc, učenica 8.1 odeljenja, odlukom nastavničkog veća izabrana za đaka generacije. Svoje osnovno obrazovanje u ovoj obrazovnoj ustanovi završilo je 52 učenika, a na samom kraju svečanosti direktorka i razredne starešine poželjeli su svim učenicima mnogo uspeha u daljem radu i životu i izrazili veliko zadovoljstvo što su baš oni bili učenici njihove škole. Udruženje Zagrli srcem Nikola Vulinović po peti put organizuje memorijalni turnir Nikola Vulinović koji počinje večeras u 20:30 i trajaće narednih 10 dana na fudbalskom stadionu Jedinstvo. Turnir je kao i do sada humanitarnog karaktera, a sva sredstva će biti usmerena na lečenje bolesne dece. Očekuje se veliki broj posetilaca i učesnika jer se svake godine turnir podiže na viši nivo. U igri je 30 ekipa, a organizaciju je pomogla i opština Stara Pazova koja je obezbedila sva tehnička sredstva kako bi bila što prijatnija i ugodnija atmosfera. Ono što je bitno naglasiti je da će celokupan prihod od nedelje 2. jula biti doniran na račun tate male Nine iz Novog Sada, koja skuplja novac za svog bolesnog oca od prodaje krofni. Iz udruženja pozivaju sve građane dobre volje da prošetaju sa svojim porodicama i prijateljima i kupovinom raznih proizvoda koji će biti izloženi tokom turnira, pomognu onima kojima su sredstva za lečenje neophodna. Na ulazu će također biti postavljena i kutija za novac, jer svaki vid pomoći je dobrodošao. Sutra pretežno sunčano i toplo, vetar slab, južni i jugoistočni. Najniža temperatura od 11 do 16, a najviša dnevna od 27 do 30 stepeni. Toliko u vestima, hvala na pažnji, prijatan ostatak večeri.